Sredstva za samozapošljavanje obezbjeđena su iz predpristupnih fondova Evropske unije, a program predstavlja kontinuitet u uspješnoj saradnji Evropske komisije i vlade Crne Gore u oblasti socijalne politike. Očekuje se, kazala je Jelena Banašević iz Ministarstva rada i socijalnog staranja, otvaranje 400 novih radnih mjesta. Ovaj program je vrijedan 18 miliona eura, od čega Evropska unija učestvuje sa 15,3 miliona, a Crna Gora obezbeđuje 2,7 miliona eura za njegovu realizaciju. Oko 1,6 miliona izdvojeno je za podršku osposobljavanju i zapošljavanju lica u deficitarnim zanimanjima u Crnoj Gori, kao i jačanju nezapošljenih lica pripadnika repopulacije. 2,7 miliona eura namijenjeno je za podršku zapošljavanju u manje razvijenim opštinama u Crnoj Gori. Za Crnu Goru je nemjerljivo značajna podrška Evropske unije za samozapošljavanje, kazao je direktor Zavoda za zapošljavanje Crne Gore Suljo Mustafić, koji je istakao da je bar grad u kojem je stopa nezaposlenosti značajno ispod crnogorskog prosjeka. Prioritet su nam mladi, žene i dugoročno nezaposleni. U drugom pozivu, priliku da se prijave, imaće nezaposlena lica koja su na evidenciji zavoda najmanje 4 mjeseca na dan objavljivanja poziva. Svojim radom i istrajnošću možete sebi otvoriti novo radno mjesto i na taj način obezbijediti egzistenciju, dajući pritom doprinos privrednom napretku našeg grada. U procesu podsticanja zapošljavanja Ministarstvo rada i Zavod za zapošljavanje Crne Gore imaju značajnog partnera u opštini Bar, koja samostalno realizuje nekoliko programa koji se tiču stvaranja povoljnog poslovnog ambijenta i podsticaja preduzetništva. Predsjednik opštine Dušan Rajčević, koji je prisustvovao prezentaciji ovog važnog programa, pozvao je sugrađane da uzmu učešće u njemu i riješe svoje najvažnije egzistencijalno pitanje. Ovaj projekat je odlična prilika da se naši sugrađani upoznaju sa mogućnostima koje nudi ovaj program. Pogotovo u momentu kada podaci govore da su na tržištu trenutno prilike takve da dobijanje kreditnih sredstava kod finansijskih institucija još uvijek nije prilagođeno potrebama malog i srednjeg biznisa. Računamo da možemo i preko organa lokalne uprave i preko biznis centra da pružimo logističku podršku ovom projektu. Ovaj projekat možemo posmatrati prije svega i kao jednu dobru saradnju i uspješnu saradnju institucija države Crne Gore i Evropske unije. Nezaposleni su u velikom broju prisustvovali promociji programa grantova za samozapošljavanje, a Vesna Salčin i Gabriela Čolović, koje su duže od 2 decenije na birou rada, očekuju da uz ovu podršku konačno otpočnu svoj biznis. Čini mi se da je ovo dobra mogućnost da čovjek nešto bar počne, pa eto, početak, svaki početak je uvijek veoma važan. Znači, po mome, sad vidjet ćemo što će biti. Imate li već tu neku biznis ideju što bi mogli da radi? Iskristalizovala još nije, ali neke ideje imam. Naravno da imam ideju, zbog toga sam i došla, zato što imam u planu neki ili vešera ili tipa održavanje. I s tim da bi isto i ćerku možda i ubacila, pošto mi je ćerka isto na zavodu. Ona je inače 98% ima invaliditeta. Zavod za zapošljavanje Crne Gore objavit će krajem marta drugi javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za samozapošljavanje, koje će iznositi pojedinačno od 3 do 7,5 hiljada eura.